Pomorska tradicija Crne Gore i Boke Kotorske duga je 9 vjekova. Evo o tome priča moja koleginica Ljiljana Ljesar u nastavku. Ljiljana, još jednom ti želim dobro jutro. Dobro jutro i tebi, Bojana. Iz Kotora još jednom, tako je, Pomorski fakultet jedan je od najstarijih obrazovnih ustanova u okviru Univerziteta Crne Gore. Kao što si rekla, još davne, 59. godine prošlog vijeka spremao je studente za pomorski život prolazeći kroz razne faze razvoja. O tome ću nastavku razgovarati sa dekanom ovog fakulteta, profesorom doktorom Špirom Ivoševićem. Dobro jutro, profesore. Duga je tradicija Pomorskog fakulteta. Kad kažemo Kotor, asocijacija je odmah na pomorstvo kao djelatnost, je li tako? Upravo tako. Prije svega dobro jutro. Hvala na interesovanju za Pomorski fakultet i za istoriju pomorstva i za mogućnost da prenesemo i podijelimo sa vama i informacije iz prošlosti, iz istorije pomorstva i aktualne informacije sa Pomorskog fakulteta. Pa jeste, upravo ste. Ako pominjemo obrazovanje, edukaciju i trening pomoraca, onda i kroz istoriju vraćamo se u 17. vijek kada je kapetan Marko Martinović u Perastu osnovao prvu školu. Nakon toga možemo da govorimo o istoriji dugoj preko 200 godina pomorske škole iz Kotora i evo Pomorski fakultet ove godine 64 godine. Tako da svakako vjekovna tradicija obrazovanja i edukacije pomoraca u Kotoru. Koje su trenutne aktivnosti Pomorskog fakulteta? Od ponedeljka zvanično i počinjete sa radom i koliko je do sada brucoša na vašem spisku ove godine? Upravo ste. Septembar je nekako mjesec kada kompletiramo aktivnosti iz tekuće studijske godine. Sada je ispitni rok, počinje zvanično sutra i traje do zadnje sedmice septembra kada se usvajaju ocjene. Što se tiče nove generacije brucoša, imali smo dva upisna roka, treći očekujemo tokom naredne nedelje. Imamo slobodnih još mjesta, na nautici pomorskom saobraćaju 10 slobodnih mjesta, menadžmentu i pomorska logistika 7, na brodomašinstvu 34 i na pomorskoj elektrotehnici 52. Tako da ovo istovremeno mogu da iskoristim i da pozovem sve one koji se nisu upisali ili koji su odlučili možda da upišu Pomorski fakultet, da ih pozovem da prate i sajt Pomorskog fakulteta i informacije koje će biti na Univerzitetu Crne Gore, sajtu Univerziteta, raspisani konkursi da mogu da dostave dokumentaciju i da se prijave u ovom trećem upisnom roku. Koje će sve, da kažem, dobrobiti oni donijeti upisom na vaš fakultet? Pa mi uvijek volimo da kažemo da na Pomorskom fakultetu dobijaju jedinstvenu diplomu unutar Univerziteta Crne Gore. Zašto kažem jedinstvenu? Zato što mi radimo po međunarodnim standardima. Toliko puta pominjemo STCW konvenciju za trening edukaciju pomoraca, to su jedinstveni standardi. Pomorski fakultet već skoro 25 godina je harmonizovao sve svoje nastavne planove i programe i naša diploma je prepoznata. Što to znači? Onog trenutka kada student diplomira na Pomorskom fakultetu, ima diplomu koja je prepoznata i na bazi koje može da nađe zaposlenje na bilo kojoj svjetskoj kompaniji. Kako je organizovan u stvari fakultet? Pominjali ste mi također unutrašnje jedinice koje su vrlo značajne za ovaj fakultet i na neki način ta praktična nastava je vrlo bitna za same studente. Jeste, upravo ste. Dakle, to je obaveza STCW konvencije. Dakle, da imate praktičnu nastavu, da imate odgovarajuće simulatore. Imate li dovoljno simulatora? Pa vidite, trenutno udovoljavamo svim zahtjevima, minimalnim da kažem zahtjevima. Uvijek tu može jako više, jako, da kažem, mnogo novca da se potroši da biste imali savremenu opremu i da pratite savremene trendove. Međutim, sve ono što je neophodno minimalno za osnovna zvanja i sticanje kompetencija mi imamo na Pomorskom fakultetu. Šta bismo mogli? Mogli bismo svakako i razmišljamo o tome i da osavremenimo nove nastavne planove i programe u smislu novih tehnologija, autonomnih brodova, brodova na LNG, LPG pogon. Tako da svakako ima prostora za unapređenje i za nove investicije, za to su mi koristimo lično, da kažem, na fakultetu kroz međunarodne projekte mogućnost da obezbijedimo određena sredstva za nabavku takve opreme. Također i univerzitet u skladu sa mogućnostima nas podržava, tako da evo upravo danas ćemo pokrenuti jednu proceduru za nabavku 400 videotel, odnosno Seagull materijala preko Ocean
Technology grupe. Poznato je da smo mi to imali još negdje od 2017. godine, da smo uveli taj computer-based training koji se danas i afirmiše i zahtijeva na mnogim kompanijama da pomorci dok su na brodu imaju kontinualni trening, odnosno usavršavanje, napredovanje. Mi to nudimo studentima pored teoretske i praktične nastave i tu jednu alternativu da mogu i od kuće i na fakultetu da koriste te, da kažem, materijale. I ove godine mislim da ćemo, već smo razgovarali sa Crnogorskom plovidbom koja nam je stalno tu podrška u svim aktivnostima koje realizujemo, da oni iskoriste i te materijale za edukaciju i za trening njihove posade. Kada ste pomenuli neke centre, jako puno ima aktivnosti na Pomorskom fakultetu i kroz individualno, kroz centra i kroz samu instituciju, tako da prvi od događaja je svakako Dani nauke i inovacija koji će se organizovati od 27. do 30. septembra. Fokus je na transferu znanja, inovacija i informacija srednjoškolcima, prije svega i široj društvenoj zajednici i svega onoga što nudi Pomorski fakultet, a i institucije obrazovanja i kulture i istraživanja, prije svega u Kotoru. To je centralni događaj koji ćemo imati u septembru, da kažem, zadnjoj sedmici septembra, odnosno prva sedmica početka nastavnog procesa, i to u kreativnom hubu u Starom gradu uz podršku, naravno, lokalne samouprave. I to su, da kažem, neke aktivnosti koje planiramo u toku septembra, međutim, imamo još nekoliko značajnih događaja koje bih volio da podijelim sa svima, a to je prije svega i događaj koji je u oktobru i možda jedan od najznačajnijih događaja u ovoj 64 godine dugoj istoriji Pomorskog fakulteta. Dakle, već nekih 5-6 godina smo pokušali i namjeravali da postanemo dio najznačajnije porodice pomorskih univerziteta. To je IAMU, International Maritime University Association, čiji je osnivač japanska fondacija Nippon, IMO, odnosno Međunarodna pomorska organizacija, i World Maritime University. Mi smo predali svu dokumentaciju još prošle godine, imali smo provjeru na licu mjesta ovdje na fakultetu početkom ove godine, zvanično na upravljačkom bordu su prihvatili našu aplikaciju i na skupštine koje ćemo zvanično i prisustovati polovinom oktobra u Helsinkiju dobit ćemo i potvrdu i plaketu za učlanjenje u Međunarodnu asocijaciju. U okviru tih dana od 16. do 21. bit će konferencija IAMU AGA, to je konferencija upravo te asocijacije gdje će biti predstavnici 27 zemalja i preko 80 institucija koje su članice Međunarodne asocijacije pomorskih univerziteta, i to je nama idealna prilika da u stvari našu strategiju koju smo uspostavili prije nekih 6 godina da postanemo jedan centar ne u Crnoj Gori za edukaciju pomoraca, nego u jednom širem kontekstu, odnosno na prostoru Balkana i šire, da kažem, i Evrope. I sad mogu da kažem da imamo preko 15 bilateralnih ugovora oko Erasmusa i sigurno preko 20 inostranih institucija kao partner. Ovo će biti idealna prilika da to proširimo na jedan globalni svjetski nivo, jer će tamo biti predstavnici od Australije, Japana, Azije pa do Sjeverne i Južne Amerike. Tako da je to svakako nešto što je izazov za nas. Čak možda i neko razmišljanje da se prijavimo da za neku naredni 2 ili 3 godine apliciramo da Kotor bude domaćin jedne takve organizacije. Mislim da je Kotor idealan grad i sa aspekta istorije, sa aspekta tradicije pomorstva, i grad u koji svako želi da dođe. To vidimo po našim studentima koji nam u okviru Erasmusa i naši kolege, profesori koji dolaze i posjećuju Pomorski fakultet. I to je neka aktivnost koja je vezana za oktobar, a onda da nastavim i da kažem za novembar, tu je sa aspekta Pomorskog fakulteta i Kotora najznačajniji događaj, to je naša treća po redu Kotor Pomorska konferencija međunarodna, predviđena je za zadnju sedmicu novembra mjeseca. Očekujemo nekih
učesnike iz nekih 20 zemalja, okrugle stolove na aktuelne teme iz pomorstva, obrazovanja, edukacije, naučno-istraživačke radove i ono što stalno afirmišemo, to su naši studenti, studentski radovi, studentska sekcija, tako da vjerujem da će to biti, ajde da kažem, pri kraju ove kalendarske godine jedna od najznačajnijih aktivnosti i koja je uvezana sa još, da kažem, jednom dodatnom vrijednošću Pomorskog fakulteta koju smo uspostavili još od prošle godine, a to je časopis, međunarodni časopis pomorskih nauka, časopis Pomorskog fakulteta na engleskom jeziku i na jezicima koji su službeno i upotrebi u Crnoj Gori. Tako da je to neki redosled aktivnosti koje će se odvijati u nekih narednih 2 do 3 mjeseca. Hvala vam, profesor Ivošević, na razgovoru. Definitivno sadržajan program i dosta projekata vas očekuje u ovoj školskoj godini. Hvala još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste sve o aktivnostima Pomorskog fakulteta iz Kotora i kako ova ustanova zapravo čuva pomorsku tradiciju Boke. Toliko i od nas iz Kotora.